Čak 54% republikanaca izjavilo je da bi glasalo za predsjednika Trumpa 2024. godine prema novoj anketi kompanije Morning Consult Politico. Anketa je također pokazala da je 12% republikanskih glasača reklo da bi radije glasalo za Trumpovog potpredsjednika Mikea Pensa na izborima za 2024. godinu i da bi 8% glasalo za Trumpovog sina Donalda Trumpa mlađeg. Američki novinar Joe Solomon objavio je vest o ovoj anketi na Twitteru, a usledio je retvit i odgovor predsjednika Trumpa. Ali 2020. je daleko od toga da je završena, napisao je Trump, aludirajući na to da još ima šanse da pravnim putem izdejstvuje pobedu na predsjedničkim izborima koji su održani ove godine.